Međunarodna brdska autotrka Podi Meridian 2024 Kup Herceg Novi biće održana od 4. do 6. oktobra na Podima. Okupiće oko 100 takmičara. To su saopštili organizatori manifestacije. I učestvovaće takmičari iz Italije, Njemačke, Hrvatske, Bugarske, Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, naravno Crne Gore. A vozit će se na stazi dugoj 4020 metara. Ko je među prijavljenim takmičarima, pričamo sa našim gostima u nastavku. Jovan Perunović, vozač Automoto klub Podi, Herceg Novi, je li tako? Tako je. I Ivan Subotić, vozač također iz Pljevalja. Dobro jutro. Tako je, dobro jutro. Dobro nam došli, Novljani i Pljevljaci. Eto, predstavnici, je li sve spremno za trku? Pa, pripreme tek uveliko, što da kažem, same staze. Najavljeno je, kao što ste rekli, već znači oko 100 vozila iz okruženja. Sama organizacija trke je već uveliko u pripremi. Organizatori se znači već danim unazad trude da se što bolje pripremi staza kako za vozače, tako i za gledaoce. Moram da napomenem da će biti također ozvučena staza na raznim mjestima kako bi mogli gledaoci da čuju konstantno, da budu u stvari upućeni u dešavanja, znači rezultate odmah. Dobro, evo da pitamo kolegu ko nam dolazi sve, koji takmičar iz inostranstva, je li ima neko ime koje ovako posebno želite pomenuti? Dolazit će naravno, još nismo sigurni, to sve treba opet na toj prijavi da bude najavljeno, ali evo, najavljeni su na primjer Italijani, neki poput Cristiana Merlija, Mađar, višestruki šampion, Laszlo Sas i tako. Mislim da će biti zanimljiva trka, očekuje se od 80 do 100 vozila. Nadamo se dobro organizaciji kao i do sada, jer svake godine je stvarno bilo, moram da pohvalim organizaciju, što je za nas vozače jako bitno, da se osjećamo sigurno. Jel se plašite vi te trke? Ne. Kad ne, jel da? Potpuno dobro. Pa kad se digne zastavica, to je to, krećemo i nema nazad. Malo u predstart. Jel da? Startujemo, to je to. Adrenalin odradi svoje. Rekla sam već, veliki broj takmičara se očekuje i staza će biti potpuno prilagođena pravilima i nekim standardima koji se moraju ispoštovati, je li tako? Pa tako, organizatori već rade na tome, godinama je, znači, već onaj se stalno trude, svake godine sve bolje i bolje. Također bih napomenuo da je, pošto se voze i za Kup Herceg Novog, organizatori su pripremili i ozbiljan nagradni fond, tako da će to biti još neki potencijal. I kakve su nagrade? Pa ne znam tačno. Dobro, nije važno sad. Novčane nagrade su u pitanju, tako da ćemo imati neki još veći potencijal, što sa samog takmičanja naš šampionat, da se potrkamo sa ostalim ljudima iz okruženja koji dolaze da učestvuju. A koliko vi već radite to? Bavimo trkama ili pripreme za... Trkama. Ja sam od 2017. u ovome sportu. Počeo znači sa 19 godina još. Promijenio sam, vozio se i kružne trke i brdske. Promijenio sam par klasa. Sad trenutno vozim taj prototip koji je veoma atraktivan i nalazim se trenutno na prvoj poziciji u klasi i drugi u generalnom plasmanu. Ivane? Odavno, ja imam ljubav za tim sportom, ali eto, zvanično sam krenuo. Sa 14 godina sam vozio tu neku prvu zimsku ligu sa džipom, a profesionalno sam krenuo. Sa 14? Kako to? A to je bilo nešto s pomoć mojih roditelji, tako previjalno je to bilo više. A sa 16 godina sam počeo profesionalno da vozim. Nisi mi to trebao reći. I eto, tada od 16. godine vozim. Sa 17, 18, 19 godina sam bio šampion u svojoj klasi. I evo od ove godine, zahvaljujući prije najavljenom Laszlu Sasu, koji je prepoznao neki potencijal i nešto u meni, sam nastavio da se takmičim sa nekim bolidom, formulom BMW juniorom. Što je to veliki korak, ali dobro je za početak. Eto, da pozovete sve da... Pa također, sigurno će biti veoma atraktivna trka. Tako da pozivamo sve ljubitelje autosporta da se pojave sljedeći vikend. A koliko su mladi zainteresovani za to? Pa veoma zainteresovani. Čak bi apelovao da, pošto
u saobraćaju ima mnogo dešavanja kakvih, da kažemo, ne treba da ima. Ako neko misli da ima neki potencijal, bolje da uloži u ovaj sport, da se pojavi, da se proba sa ostalim takmičarima. Tako da, eto, mogu sami da vide to sljedećeg vikenda kako izgleda sudjeluje. Od 12 se zatvara staza, u 1 su najavljene prva vožnja, druga sat vremena nakon završetka prve. Dobro, želimo vam sreću i da se protekne kako treba, da bude mirno, da se ispoštuju sva pravila i uspješno na kraju. Pa da osvojite neku nagradu. Ko bude najbolje osvojit će. Ko bude najbolje osvojit će, tako. Dobro. Hvala vam. Hvala vam mnogo.